يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون Studio Tauhid Islamska omladina Beč. Kamate, iskorištavanje cjelokupnih naroda, trgovat će se ljudskom krvlju i čašću, svim izvlačim nikakvih propisa. Zašto? Jer istina, onakva kakva jeste, istina, neće doći sama da se budi za sebe. Ona traži svoje sljedbenike i svoje pobornike. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَلِكَ يَكُونُ لَكُمْ صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد سورة الأنفال سورة koja je objavljena povodom bitke na Bedru spominjenjem uzvišeni Allah mnoge pouke i poruke i mnogo toga od svojih zakona koji se nazivaju sunenullah. Tako između ostalog vidimo da uzvišeni Allah govori kako je ta skupina mušrika izašla u borbu protiv muslimana i da je u njihovom izlasku podstakao ih prokleti šejtan. Kada su pogledali jedni u druge i vidjeli svoju brojnost i vidjeli svoje naoružanje, mušrici su se osjetili snažnim i sposobnim da udare na muhađire, na one koje su do juče protjerali iz njihovih domova. I vidimo da su se ti mušrici oslonili na svoju brojnost i na oružje, a ne na uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Rekli su jedni drugima, la galibe lekumul jeume minen nas. Danas nas niko pobjediti ne može. Toliko nas je i toliko snage imamo i toliko smo udruženi u savezničke skupine da nas danas niko pobijediti ne može. Svakako da ih je tome naveo prokleti šejtan. I nemojmo misliti da onaj ko se okrenuo od Allaha tebareke ve teala da će taj mimo svoga stvoritelja naći prijatelja, da će mimo svoga stvoritelja naći zaštitnika i pomagača nikada. To može biti samo prividno. Misle da će im šeitan pomoći, koji ih je i naveo na borbu protiv muslimana, oslonili se na svoju snagu i vidimo na kraju šta im se desilo. I to je zaista jedna lekcija, jedan veliki ders za sve događaje u budućnosti. Onima koji se oslanjaju na svoju snagu, onima koji se oslanjaju na ljudstvo, a zaboravljaju Allaha tebareke ve teala. Jer onaj ko zatraži zaštitu od nejakog, a svi su nejaki mimo Allaha, taj neka zna da zaštite ne ima. Onaj ko zatraži od šeitana uputu, taj šeitan će ga odvesti na krivi put. Fe ennehu men yudilluhu wa yahdihi ila adabi sa'ir kutiba alayhi annahu man tawallahu. Jer onaj ko se okrene šejtanu, to jeste ko se okrene svemu drugome mimo uzvišenog Allaha, fa annahu yudilluhu, zatraži da ga taj vodi, taj će ga odvesti na krivi put, jer kazna dolazi iz iste vrste djela koje je učinio. Pa su bili žestoko poniženi
i osramoćeni uz gubitke koje su imali. Isto tako, iz ovoga kazivanja ćemo vidjeti kako su mu'mini pred drugima neuporedivo jači svojim imanom. Tako da muslimani kada se nađu nasuprot neprijatelja koji je duplo brojniji od njih, koji je dvostruko od njih brojniji, ne smije odustajati od borbe. Jer uzvišeni Allah kaže: "Al-ana khaffafa Allahu 'ankum wa 'alima anna fikum dha'f." Allah vam olakšava i zna da među vama ima slabih. In yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'ati. Ako vas ima stotina strpljivih, pobjedit ćete 200. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi'iznillah. Ako vas ima 2000, ako vas ima 1000, pobjedit ćete 2000. Dakle, ako je brojnost neprijatelja, i to je šarijatski hukum, šarijatski propis, ako je u dotičnoj bitci brojnost neprijatelja dvostruko veća, muslimani ne smiju odustati od borbe. Dakle, to je mjera koju mogu i moraju izdržati. Jedan na dvojicu. A u početku islama je bilo: in yakum minkum 20 sabirun yaghlibu 200. Ako vas je 20 strpljivih, pobjedit ćete 200. Znači 1 na 10. Nije ono što su govorili iz partizanskih filmova. Nije, to su uzeli od nas. To su uzeli od nas. Kur'an to spominje. A Kur'an je prije njih. Ako vas je 20, pobjedit ćete 200. Znači, u početku islama, ako je neprijatelj bio 10 jači, muslimani nisu smjeli odustajati od borbe. وإن يكن منكم 100 صابرة يغلب 1000 من الذين كفروا. Ako vas je 100, pobjedit ćete 1000 kafira. Pa im onda uzvišeni Allah daje olakšicu. A ta olakšica se ogleda u tome što nema odustajanja od borbe kada je neprijatelj dvostruko brojniji. U početku nisu smjeli odustajati ako je neprijatelj 10 brojniji. Ali im je kasnije došla olakšica. Vidimo isto tako iz pouka bitke na Bedru kako su muslimani postupili sa ranjenicima. Pošto Allahov poslanik alejhiselam nije imao u pogledu ranjenika objave, posavjetovao se sa svojim ashabima šta da uradi u pogledu njih. Omer el Faruk, poznati ashab, kaže: Allahov poslaniće, ja sam da ih sve pobijem. Oni su Allahovi neprijatelji. Oni su te protjerali iz Mekke. Oni odvraćaju od Allahovog puta. Oni su došli da unište islam i muslimane. Drugi od ashaba, među kojima je bio i Ebu Bekr radijallahu anhu, kažu: Božji poslaniće, možda Allah uputi nekoga od njih. Među njima ima rodbine naše. Može Allah dati da neko od njih prihvati istinu. I tako su ashabi dali prijedlog da svaki od zarobljenika ili bude otkupljen ili opismeni nekolicinu muslimana. A onda dolazi Allahov sud. Da je uzvišeni Allah htio, odmah bi na početku objavio sud o zarobljenicima tim. Ali je htio da ih iskuša. I onda objavljuje ajete iz sure Al-Anfal u kojima kaže: ma kana li nebijin en jekuna lehu esra. Ne može se desiti ni jednom Allahovom vjerovjesniku da ima zarobljenike. Ne ima zarobljenika. Turidune arada dunja. Hoćete dunjalučke koristi. I ukorava muslimane. I kaže: leula kitabu min Allahi sebeqa. Da nije Allahove odprije odredbe. Odredbe kader.
lemesekum fima ahadtum, zadebsilo bi vas zbog onoga što ste uzeli. Zadesila bi vas Allahova kazna. I mi vidimo da kada dođe Isa alejhiselam, koji je uzdignut do nebesa i koji nije ubijen, kao što govore kršćani, niti je razapet, bel rafa'ahu Allahu ilayh, već ga je Allah sebi uzdigao. Kada dođe na zemlju ponovo, vidimo da neće primati džiziju. To jeste, neće primati od nemuslimana bilo kakav otkup ili dadžbine. Ili islam, ili borba. Takav će biti Isa ibn Marijem. Isa sin Marijemin. Dakle, iz ovoga vidimo da je to bila pouka ashabima u pogledu tih zarobljenika. Kasnije Allah dozvolio da se mogu uzeti zarobljenici. Ali iz ovoga vidimo da je Omerov, radijallahu anhu, stav bio najispravniji. Da bi se time dala lekcija tim mušricima koji su toliko zla učinili prvo islamu, onda muslimanima. Iako je to nekima teška presuda, ali u pogledu Allahove vjere ne smije biti sažaljenja prema onima koji su se digli da se protiv nje bore i da je uništi. Od pouka bitke na Bedru jeste i to da uzvišeni Allah nam spominje mnoge svoje zakone među ljudima, a od toga je i onaj koji spominje na kraju sure Al-Anfal, u kome kaže: wa in istansarukum fid din fa alaykum an-nasr, a ako vas muslimani, vaša braća u vjeri, ako vam zatraže pomoć u vjeri, ako budu napadnuti zbog svoje vjere, fa alaykum an-nasr, onda ste dužni da ih pomognete. A zatim spominje svoj zakon koji se odnosi na prijateljevanje mu'mina sa mu'minima: illa tef'aluhu tekun fitnetun fil ardi wa fesadun kebir. A ako ne budete vi vjernici jedni sa drugima prijateljevali, kao što vidite nevjernike da jedni sa drugima prijateljuju, kada jedan od njih pozove u savezništvo svi do jednog, natječu se ko će im se odazvati. Ako vaše pitanje, vi muslimani, ne bude tako, kao što oni međusobno i među sobom prijateljuju i potpomažu se, ako vi muslimani ne budete se međusobno potpomagali, onda će biti fitnetum fil ard, biće velika smutnja na zemlji. A smutnja, to znači širenje nevjerovanja, širenje kufra, batila, neistine. Jer će kufr i kafiri naći onoga ko će ih potpomoći. A šta će biti sa muslimanima ako ne nađu onoga ko će ih potpomoći? Šta će biti s muslimanima ne samo ako se budu kafiri međusobno potpomagali, a muslimani međusobno ne budu, već ako se kafiri budu međusobno potpomagali, a i muslimani se budu natjecali da ih pomognu protiv muslimana? Šta onda očekivati? Ta situacija je nezamisliva. Šta onda očekivati? Tekun fitnetun fil ard. Onda će se proširiti kufr i nevjerovanje na zemlji. Wa fesadun kebir. I veliki fesad, to jeste nered, nemoral, zinaluk, kamate, iskorištavanje cjelokupnih naroda, trgovaće se ljudskom krvlju i čašću, svim i svačim, nikakvih propisa. Zašto? Jer istina, onakva kakva jeste, istina neće doći sama da se bori za sebe. Ona traži svoje sljedbenike i svoje pobornike. Pa ako ih ne nađe među ljudima, i ako ih bude malo i nedovoljno, ako mnogi među muslimanima odu pomagati drugome taboru protiv svoje braće muslimana, šta će onda da bude? Sigurno da će biti veliki nered. Nered i u vjeri, nered i u ahlaku, nered u moralu i svemu ostalom onda. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
I zato nered se proširio i na kopnu i na moru. Zbog čega bi maketebe te idin nas? Zbog onoga što su ljudske ruke zaradile. Samo neće. I zato ovo je jedan od principa naše vjere i našeg vjerovanja. Jedan od principa naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Jer ako ne bude ummet naređivao dobro i odvraćao od zla, stajao uz dobro i potpomagao ga i odvraćao od zla i sprečavao ga, šta će onda biti? Onda uzvišeni daje da najgori među ljudima zavladaju. Pa Resulullah s.a.v. kaže, pa će vaši najbolji dove činiti. فَيَدْعُوا خِيَارُكُمْ فَلَا يُسْتَجَابُ لَهُ. Ali im neće dova kabul biti. Neće im dova biti primljena. Zašto? Zato što Allah uzvišeni ima svoje zakone. I postavio je uzroke svega. I neće promijeniti situaciju jednog naroda dok se sam taj narod ne izmijeni. Dok se narod ne izmijeni s tog lošeg stanja na bolje, Allah mu neće promijeniti situaciju. A isto tako, kada jedan narod bude u nekom dobrom stanju, u nekoj dobroj situaciji, pa se izmijeni naspram Allah, pa zaboravi na Allah, pa okreni leđa Allahu tebareke ve ta'ala, to jeste njegovoj vjeri, onda u tome slučaju uzvišeni će promijeniti i svoj odnos prema tome narodu. Ne može se Allah moliti i dozivati u ratu, a mimo rata se okrenuti protiv njegove vjere. I ne znati za nju. I to je istina. I zato naša vjera mora i dužnost nam je da bude najvažnije pitanje u našem životu. Jer danas ono što se radi i što se želi uraditi, zaista je prevršilo sve mjere i sve granice. Jer Allah uzvišeni, opet kažemo, ima svoje zakone. A od tih zakona je, kada se među jednim narodom proširi nemoral, tako da ga počnu javno činiti, zadesit će ih bolesti za koje oni nisu znali, ni oni ni njihovi preci. Kada ne budu sudili po Allahovoj knjizi, kada im ne bude najpreća Allahova knjiga, Allah će dati da njihov neprijatelj ovlada jednim dijelom njihove zemlje. Kada budu zakidali na vagi, Allah će dati da jedni druge zamrze. I tako dalje. Allah svoje zakone zbog ljudi ne mijenja. I danas, ono od zakona što se u zemljama muslimana želi instalisati, želi uspostaviti, je prevršilo svaku mjeru. A vrlo je malo onih koji dižu svoj glas. Koji kažu, mi to nećemo. Nažalost, to je takva situacija. Ali vidimo sa Allahovom tebareke ve ta'ala pomoći da u zadnjem vremenu ima skupina mu'mina koji se ne boje reći riječi istine bez obzira na kritike i bez obzira na one koji se boje ljudskog ukora. I zato dužnost nam je i obaveza da gdje god vidimo hak i istinu da je podržimo. Jer tim podržavamo sebe, tim opravdavamo se pred uzvišenim Allahom tebareke ve ta'ala. A gdje god vidimo neistinu i nevaljalštine da ju se suprotstavimo kako smo u mogućnosti. Jer tim štitimo sebe i tim se opravdavamo pred uzvišenim Allahom tebareke ve ta'ala. Zaista ova velika bitka na Bedru bila je prekretnica u istoriji Islama i mnoge pouke iz nje možemo uzeti i zaključiti i zato bi dobro bilo da svako uzme i pročita tefsir ove sure o tefsiru Ibn Kesira, da se podsjeti na ova značenja, jer bitke na Bedru se ponavljaju, jer uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala pomaže svoju vjeru i pomaže iskrene mu'mine, jer vidimo da i dan danas napadi na islam se nastavljaju i muslimane i zato molim uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala da nas ojača, učvrsti, da nas učini od svojih čvrstih i iskrenih vjernika sa kojima je on zadovoljan. I zaista je to jedno čudo. Asa en tekrahu šejan wa huwa khairun lakum. Desi se da vi nešto ne volite, a to je dobro za vas.
I zato u kaderu, u Allahovoj odredbi, u onome što ti je uzvišeni Allah, Đelešanuhu dosudio, nema zla za tebe. Zlo može doći samo od tvojih ruku. Dosudio ti na imaštinu, za tebe je bolje to. Pa kako, zar ja više volim ovo? Drugo je što ti voliš, a drugo je što je za tebe u dotičnom trenutku. وَلَوْ بَسَتَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. Kada bi Allah razastrao svoje blagodati svim ljudima, oni bi nered proširili po zemlji. Nekome da ima ne bi valjao, a nekome da nema ne bi valjao. I zato ne možeš ti u Allahovu odredbu ući. Onaj ko to pokušava, sličan je onome djetetu, koje se navodi za primjer da je imalo jedan dirhem, jednu novčanicu, pa je izgubilo. A onda došao čovjek drugi i pita ga zašto, što plačeš? Kaže, plačem, izgubio sam to i to. A on mu dade, evo ja ću ti dati. A dijete još više poče plakati. Šta ti je sad? Kaže, sad bih imao dva. Ne možeš po toj ti računici da računaš sa Allahovim kaderom. Ono što ti je Allah dosudio, to je hajir za tebe. Uskratio ti, alhamdulillah, ili je iskušenje, ili će ti povećati, pa ćeš bolje iz njega izaći, ako budeš kako treba, ili će ti povećati tvoj stepen, dobit ćeš nagradu za to, ili će te očistiti od griha, ili će ti time zamijeniti neko veće zlo. U svakom slučaju, šta god ti od Allaha dođe, to je hajir. Ali ono što ti sobom zaradiš, pogriješio si, svjestan, namjerno, posljedica toga je od tvojih ruku. Febima kesebe te idiku. Dalje vidimo ovi ashabi kada se zatekli u toj teškoj situaciji. Allahu tebareke ve ta'ala se prepuštaju. Oslanjaju se na njega. Mole ga za pomoć. Pogledajmo. Kur'anski ajet kaže وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا. I nipošto nemoj pomisliti da je Allah nemaran. Da je Allah izdvojen od svijeta, da on ne prati šta se radi. Bože, sačuvaj. Kako to nemoj pomisliti? Pa zato što ovi događaji koji se oko tebe dešavaju, da te ne zavedu i zanesu, pa da ne pomisliš, a zašto to Allah ne riješi? Allah daje prema svojoj mudrosti. I pogledajmo ovdje. Uzvišeni ih pomaži šaljući meleke. Jedna skupina njih, nešto malo više od 300, nasuprot punobrojnijoj i bolje opremljenijoj vojsci, nasuprot svih ratnih tadašnjih tehnika, priprema, protjerani, tako rekuć, juče iz svojih domova, muhađiri, većinom fukara, ne imaju sredstava, ali Allah tebareke ve ta'ala ih je učinio